opasno, neodgovorno i antidejtonsko djelovanje, tako je najavu ponude razdruživanja entiteta okarakterisala ambasada SAD-a. Time se, kažu, izlaže riziku teritorijalni integritet, suverenitet i multietnički karakter Bosne i Hercegovine, a to su ključni američki interesi. Ustav Bosne i Hercegovine ne daje pravo na secesiju ili razduživanje ni entitetima ni bilo kojoj nižoj administrativnoj jedinici. Republika Srpska može postojati samo unutar Bosne i Hercegovine. Secesija ili razduživanje Republike Srpske ne znači nezavisnost Republike Srpske niti kraj Bosne i Hercegovine, nego znači kraj Republike Srpske. Ponavljaju slično iz ambasade Velike Britanije. Nije tačno da Dodikove aktivnosti štite Republiku Srpsku niti građane koji tamo žive, navode, i dodaju da je pokušaj kontrole bilo kog stanovništva putem straha i podjela pogrešan. Skore prijetnje vlade Republike Srpske da provede mirno razdruživanje od Bosne i Hercegovine ne samo da su opasne, nego su i zasnovane na pogrešnim pretpostavkama. Nije tačno da je Republika Srpska ugrožena, pod prijetnjom ili nepoželjna. Republika Srpska je legitimni dio BiH. Iz delegacije Evropske unije upozoravaju da ne postoji pravni, činjenični ili racionalan osnov za pozive na mirno razdruživanje zemlje. To ne vodi nigdje i kreira strahove među građanima. Savjetnik predsjednika Republike Srpske odgovara da je riječ o pogrešnom tumačenju Ustava BiH kada je riječ o pravu ovog entiteta. Objašnjava da je mirno razdruživanje iznuđena ponuda jer o rezoluciji o Srebrenici nije bilo saglasnosti unutar institucija. Ako je vaša poruka nama da iako u Ustavu piše da mora da vas zanima naše mišljenje, da ćete vi da ga ignorišete i da ga gazite, onda je naš veoma jednostavan odgovor, jedini odgovor taj da vam ponudimo da se mirno razdružimo, da mi idemo svojim putem. A ako ponuda ne bude prihvaćena? Pa gledajte, tražit ćemo rješenja. Vlada Republike Srpske je u četvrtak zasjedajući u Srebrenici najavila da će uputiti Federaciji BiH sporazum o mirnom razdruživanju. Najavljeno je to uoči usvajanja rezolucije u Ujedinjenim nacijama, u okviru koje je uspostavljen Međunarodni dan sjećanja na genocid u Srebrenici, individualizowana krivica za zločin genocida i upućena osuda onima koji ga negiraju.